koliko su Sjedinjene Američke Države zaslužne za ekonomsku i vojnu potporu savremenoj državi Izrael. Toliko je Rusija kroz burnu balkansku istoriju na istovjetan način, primjeren tadašnjem vremenu i metodama, pomagala Crnu Goru. Nikada Srbija, niti bilo koja druga balkanska država, nije imala rusku podršku i pomoć koliko je imala Crna Gora. Posebni fondovi za preživljavanje Brđana i Crnogoraca, te odbranu od brutalne turske agresije, ostaju trajni dokaz ispružene i nesebične bratske ruke. Ne može činjenicu da je Rusija odbranila Crnu Goru i garantovala njenu slobodu i demografski opstanak, da izbriše izdajnička politika današnjih crnogorskih NATO vazala. Podrška tadašnjem Pijemontu borbe za srpsku slobodu na Balkanu bila je ne samo racionalna, nego i emotivna odluka ruskih državnih organa. Čak i kada su nedobronamjerni intrigama i spletkama pokušavali da pokvare odnos Ruske imperije sa kućom Petrovića, Sveti Petar Cetinjski i ostali vladari iz te dinastije nijesu dozvoljavali da se natruni bezuslovno jedinstvo sa pravoslavnim džinom sa istoka. U dobru i zlu bili su uz carsku Rusiju. Baš kao što, nažalost, danas niko u Crnoj Gori, sem nas iz srpske koalicije, nije bezuslovno uz Rusiju. Zato smo mi Srbi ruski lojalisti. Nas sa Rusijom ne veže jedinstvo samo zato što nas Zapad ponižava kao narod i nasiljem sužava naš životni prostor. Nas sa Rusima veže jedinstvo sudbine. Njihove bitke su i naše bitke. Tokom njihovih istorijskih trenutaka slabosti i poteškoća i mi smo padali domino efektom. Naši porazi bili su udaraci njima. Danas, kada je moćna Rusija pokrovitelj slobodnog svijeta, Crnoj Gori je mjesto u Evroazijskoj uniji. ODKB je garant naše bezbjednosti. Evroazijska ekonomska unija je ogromno polje za trgovinu i plasman naših proizvoda. Nema unutrašnje stabilnosti Crne Gore dok ne prestane NATO okupacija i dok Evropska unija podržava režim Mila Đukanovića uz kršenje svih principa vladavine prava, nezavisnih institucija i otvorenog društva. Najveći gubitnici u ovim procesima su, nažalost, Srbi, i to je poredak stvari koji želim da mijenjam, počevši od 15. aprila.